Cijenjeni gledaoci, srdačan pozdrav iz studije Srpske televizije. Pratite vijesti. Na inicijativu Srpskog nacionalnog savjeta u Podgorici je održan sastanak na kome su, osim domaćina kog su predstavljali predsjednik dr. Momčilo Vuksanović i potpredsjednik Ljubomir Peković, učestvovali i lideri parlamentarnih partija Nove srpske demokratije Andrije Mandić, Socijalističke narodne partije Vladimir Joković i Demokratske narodne partije Milan Knežević. Na sastanku su dogovorene zajedničke aktivnosti i podrška ovih stranaka u realizaciji inicijative za raspisivanje referenduma o poništenju odluke o nezavisnosti takozvane države Kosovo, kao i realizaciji obilježavanja 100. godina od Velike Podgoričke skupštine. Ujedinjena Crna Gora podržava zaključke konsultacija Srpskog nacionalnog savjeta, Socijalističke narodne partije, Nove srpske demokratije i Demokratske narodne partije i spremna je da svoj pun kapacitet posveti zaštiti identiteta svih naroda u Crnoj Gori, a pogotovo u napređenju položaja Srpske nacionalne zajednice, saopštene iz ove stranke. Premijer Srbije Ana Brnabić je izjavila u oči nastavka dijaloga u Briselu da misli da trenutno ništa konkretno nije na stolu, osim da mora da se postigne kompromisno rješenje za Kosovo i Metohiju. Dodala je da bi voljela da do tog rješenja dođe brzo, ali je napomenula da ne zna da li će se to i dogoditi. Prvi potpredsjednik srpske vlade i šef diplomatije Ivica Dačić je poručio da je licemjerno to što se pojedine države protive razgraničenju Srbije i Kosova i poručio da je to isključivo pitanje dogovora Beograda i Prištine u koje niko sa strane ne bi trebalo da se miša. Kosovski premijer Amuš Haradina je rekao da su ovlašćenja kosovskog predsjednika jasna i da teritorije i granice Kosova nijesu u njegovoj nadležnosti. Hašim Tači predstavlja zemlju, teritorije i granice nijesu u nadležnosti njegovoj. To je dio suvereniteta i integriteta Kosova i to je ustavna kategorija. Kod nas se ustav poštuje, kazao je Haradina. Više od 40% građana Makedonije glasat će za sporazum sa Grčkom i novom imenu Makedonije na referendumu 30. septembra, pokazuje najnovije istraživanje koji su za televiziju Telma uradili Institut za demokratiju, Societet Civil Skoplja i Makedonski centar za međunarodnu saradnju. Ministarstvo odbrane Rusije je potvrdilo da su ruski borbeni avioni izveli udare na infrastrukturu u sjevernoj sirijskoj provinciji Idlib, koji je posljednje veliko uporište pobunjenika. Portparol Kremlja Dmitri Peskov je najavio da će situacija u Idlibu biti jedna od glavnih tema sastanka lidera Rusije, Irana i Turske u Teheranu u petak. Američki predsjednik Donald Trump kaže da nije tražio atentat na sirijskog lidera Bašara el-Asada, osporavajući navode iz knjige novinara Boba Woodwarda Strah Trump u Beloj kući. Trump je novinarima rekao da se o mogućem atentatu na Asada nikada nije ni razgovaralo. O tome se nije ni razmišljalo, niti će se razmišljati, rekao je Trump uz ocjenu da je Woodwardova knjiga fikcija. Lideri Južne i Severne Koreje, Moon Jae-in i Kim Jong-un, sastaće se 18. septembra na trećem samitu ove dvije zemlje, saopštuje specijalni zaslanik južnokorejskog predsjednika u toku posjete Pjongjangu. Turska i Njemačka imale su buran period u bilateralnim odnosima, ali sada rade intenzivno na njihovoj obnovi i jačanju, saopštio je turski ministar inostranih poslova Mevlut Čavušoglu. Novak Đoković je savladao Australijanca Johna Millmana i plasirao se u polufinale US Opena. Naredni rival našeg tenisera je Japanac Kei Nishikori. Danas u Crnoj Gori, kažu meteorolozi, promjenjivo oblačno uz duže sunčane intervale, ali bit će i uslova za rijetku pojavu kratkotrajne slabe kiše i grmljavine. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Maksimalna temperatura za danas do 32 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Više informacija iz svijeta politike, ekonomije, društva, sporta i kulture čitajte na našem portalu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji.